Sindikati, poslodavci i država još uvijek zvanično ne izlaze sa cenom rada koja bi od januara naredne godine trebalo da bude etalon za obračun zarada. Za sad nije postignut dogovor. Minimalni zahtev sindikata jeste da to bude 80% od minimalne potrošačke korpe, što bi značilo povećanje od 16,8% ili 167 dinara. Stav vlade je da povećanje treba da bude oko 10%, a stav poslodavaca jeste da povećanje treba da bude 5%. Ristić smatra da bi cena rada zaposlenima trebalo da omogući pristojan život, a ne puko preživljavanje. Mislim da je neprihvatljivo uopšte da bude minimalna zarada manja od minimalne potrošačke korpe, jer svako ko radi zaslužuje makar da ima minimalne uslove za život. Od januara 2005. godine do danas cena rada povećana je gotovo 3,5 puta. U periodu od 2005. do 2010. godine više je nego udvostručena, jer je sa polaznih 41 dinar skočila na 90 dinara, dok je od tada do danas izmenjena samo za nešto više od 50%. Naravno da nikako nismo za to da povećanje minimalne zarade u ovom trenutku bude ispod dvocifrenog, tako da otprilike se tu sa kolegama iz drugog reprezentativnog sindikata i slažemo. Ali postoji jedna stvar koja će da obesmisli povećanje te minimalne cene rada koja će sigurno da se desi, a radi se preko 100.000 zaposlenih u javnom i komunalnom sektoru kojima je sa dva zakona ograničena masa zarada i potpuno dolazimo u situaciju da ćemo jednog dana probiti masu sa minimalnom zaradom. Sindikati su, podsjećamo, tražili da najniža zarada sa cenom rada koju predlažu bude 36.000 dinara.